Hoće li prva optužnica protiv predsjednika Federacije Živka Budimira biti potvrđena? U narednih 6 dana odlučit će Opštinski sud u Sarajevu. Podsjećamo, kantonalno tužilaštvo u Sarajevu poduglo je optužnicu protiv Budimira zbog krivičnog djela nedozvoljeno držanje oružja. Ukoliko Budimir bude proglašen krivim, prijeti mu kazna i do 2 godine zatvora. U međuvremenu se čeka i odluka suda BiH o prijedlogu državnog tužilaštva da se Budimiru ponovo odredi pritvor. Dok se čeka odluka suda Bosne i Hercegovine o prijedlogu tužilaštva BiH da se 2-mjesečni pritvor ponovo odredi za Živka Budimira, njegovog savjetnika Petra Barišića, predsjedavajuće komisije za pomilovanje pri Federalnom ministarstvu pravde Hidajeta Halilovića i Sauda Kulosmana iz kantonalnog boračkog udruženja, čeka se i odluka Općinskog suda u Sarajevu o potvrđivanju prve optužnice protiv predsjednika Federacije. Iz tužilaštva kantona Sarajevo dobili smo pismenu potvrdu da su dana 4.6. ove godine podigli optužnicu protiv Živka Budimira zbog toga što je bez odobrenja nadležnog organa nabavio, držao i nosio oružje, čime je počinio krivično djelo za koje je predviđena zatvorska kazna od 6 mjeseci do 2 godine. A iz Opštinskog suda u Sarajevu potvrđeno nam je da su optužnicu primili isti dan, što znači da bi u roku od narednih 6 dana trebali da je potvrde ili odbiju. Podsjećamo, pripadnici SIPE su 26. aprila ove godine prilikom pretreza Budimirovog ureda u zgradi predsjedništva BiH pronašli pištolj za koji predsjednik federacije nije imao dozvolu za nabavku, držanje i nošenje. Ona još nije potvrđena, tako da njen sadržaj mi nije poznat, ali pretpostavljamo dakle, u kom pravcu će tužilac ići, mada smo u fazi istrage tužiocu dali dokaz da se ne radi o nelegalnom porijeklu ovog pištolja. Budimir je tokom pretresa rekao istražiteljima da je pištolj dobio na poklon. Radi se o naoružanju za koje ja imam porijeklo, koje je dodijeljeno od, kao što sam i rekao, pomoćnika ministra meni kao tadašnjem načelniku glavnog stožera HVO. U međuvremenu sud BiH je odbio prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine za određivanje pritvora Sadiki Hodžić. Riječ o, kako mediji navode, službenici kantonalnog tužilaštva u Zenici, koja je privedena u okviru akcije Pravda u nedjelju. Sud Bosne i Hercegovine odbio je prijedlog tužilaštva za određivanje pritvora u predmetu Sadika Hodžić, koja je osumnjičena da je počinila krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela protuzakonito posredovanje i prevara. Tužilaštvo BiH je ranije potvrdilo da će prilikom ispitivanja Sadike Hodžić i još 3 osobe privedene u akciji Pravda dobiti korisne informacije za predmet Živko Budimir. Sjednica za Guinnessovu knjigu rekorda. Tako bi mogli nazvati 14. redovnu sjednicu Doma naroda Parlamenta Federacije, održanu u ovom sazivu. Sjednica je započeta još 20. decembra prošle godine, a okončana nakon rekordnih više od 5 mjeseci. Redovna sjednica okončana tek nakon više od 5 mjeseci. Uzrok je što federalni parlament u prva 4 mjeseca ove godine nije usvojio niti jedan zakon. Parlamentarci, međutim, nisu samo kritični. Ova sjednica je u stvari posljedica opstrukcija koje smo svjedoci proteklih mjeseci kada je u pitanju SDA da nova parlamentarna većina u skladu sa svim demokratskim standardima koje vrijede u svim zemljama Europske unije i šire uspostavi izvršnu vlast. Nema nikakvog razloga, nema nikakvog opravdanja zašto ovo 6 mjeseci stoji. Sigurno nije do kluba Bošnjaka, mi smo insistirali, tražili, spremni smo svake sedmice da imamo parlament. Imali smo uvijek izvanredne situacije koje su nam tražile vanredne sjednice. Dok se čeka odluka su... Tako da smo morali uskakati sa vanrednim sjednicama, a nismo stigli završiti ovu sjednicu. Ova sjednica Doma naroda ući će u historiju i zbog ovih slika. Informacije za predmet Živko Budimir. Delegati su, osim onih iz reda ostalih, danas dobili službene tablet računare. Mi nemamo klub i nemamo sredstva koja se raspolažu za rad kluba. Ovdje se radi o raspolaganju sredstvima klubova naroda koji su oni iskoristili da kupe, da kažemo, sredstva koja će omogućiti da se više materijala ne šalju poštom i ne plaća poštarne. Isto je radi isplativosti, oni su zaduženi kad poslaniku mandat prođe, on će ga vratiti. Puno je lakše, efikasnije, ipak je moderna tehnologija u 21. vijeku nego s papirima, da nosimo kilograme materijala. Kako se snalazi? Dobro, imam svoj, pa, a ovo je službeni, tako da mi je na njemu samo službeni materijali. Iz CCI-a su ipak pozdravili informatizaciju delegata u skupštinskoj sali zbog toga što su samo troškovi poštarine za pripremu pojedinih sjednica parlamenta do sada iznosili do 10.000 maraka.